Welcome Ramadan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Draga braćo i cijenjene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma anta rabbana, Allahu, gospodaru naš, ti si naš gospodar. La ilaha illa ente, nema Boga osim tebe. Khalaqtana, ti si nas stvorio. Wa nahnu abduke, mi smo Allahu tvoji robovi. Wa nahnu ala ahdike wa va'dike mastata'na, i mi izvršavamo i pridržavamo se onih obaveza, zavjeta i obećanja koliko možemo prema tebi. Na'uzu bike min šerri ma sana'na, Allahu, tebi se utječemo od onoga što svojim rukama i što svojim nogama, što od grijeha učinimo. Nebu'u leke bi ni'metike alejna, Allahu, mi priznajemo tvoje dobrote i blagodati prema nama. Wa nabu'u bi zambina, Allahu, mi priznajemo svoje grijehe. Faghfir lana, oprosti nam, Allahu. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, jer nema onoga ko grijehe može oprostiti osim tebe. Draga braćo i cijenjene sestre, ovo što smo sada učili je takozvani i poznati sejidul istighfar, najbolja dova kojom se može tražiti oprost od Allaha dželle še'nuhu. Allah voli da prašta svojim robovima. Molimo ga da nam oprosti naše grijehe. Molimo ga da nam pobriše naše javne i naše tajne grijehe, naše velike i naše male grijehe. Molimo Allaha da nam oprosti naše prve, naše potonje grijehe. Jer uzvišeni Allah, braći i sestre, prašta svojim robovima. On voli da prašta. On je Ar-Rahman, milostivi. Allah je sebe nazvao imenom Ar-Rahman, što znači da je milostiv prema svakome. I prema muslimanu i prema nemuslimanu. I prema ljudima koji ga psuju, Allah ima milost. Allah je za sebe kazao da je Ar-Rahim, samilosni. Ovo je specijalna milost za muslimane. Allah je za sebe kazao da je El-Vedud, da je pun ljubavi, da je El-Gafur, onaj koji puno i mnogo prašta. Draga moja braćo i cijenjene sestre, u svakom trenutku molimo Allaha da nam prašta naše grijehe, jer mi grijeha imamo, a Allah će oprostiti grijehe. Kaže uzvišeni Allah u Kur'anu Kerimu: Inna Allaha yaqbalu at-taubata an 'ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at. Allah prima pokajanje svojih robova. Prima pokajanje svojih robova i kaže briše, prelazi preko njihovih loših dijela. Allah oprosti. Ja i ti samo treba da Allaha zamolimo da nam naše grijehe oprosti. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu
kojeg bilježi imam Buharija i imam Muslim. Inna Allaha jebsutu jedehu bil lejli lijetube musi en nehar. Allah kaže svake noći pruži svoje ruke da oprosti onim ljudima koji su griješili preko dana ako se kaju. Čeka Allah moje i tvoje pokajanje. Čeka Allah da kažemo Allahu oprosti mi više neću. وَيَبْسُتُ يَدَهُ بِالنَّهَارِ لِيَتُوبَ مُسِيءَ اللَّيْلِ. I svakoga dana Allah opruža ruke i čeka da oprosti onima koji su se griješili sinoć i koji griješe na večer. Čeka Allah našu teubu. Draga moja braćo i cijenjene sestre, a grijeha imamo i činimo ih, priznajmo ih svome stvoritelju, ali ga molimo da nam oprosti. I Allah će tako, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, držati otvorene svoje ruke da primi teubu svojih robova sve hatta tatlu'u šemsu min magribiha. Sve dok sunce ne izađe sa zapada. Sve do sudnjega dana. Jer uzvišeni Allah, stvoritelj, više voli mene i tebe, mene i tebe, nego što nas naše majke voli. Allah nas više voli nego što nas naše majke voli. Šta je majka spremna sve učiniti i preći preko nekih dijela svoga djeteta? Oprosti mu. Zaboravi. Allah svoje robove voli više nego što majka voli svoje rođeno dijete. Koliko god da su njegovi robovi griješni, ako priznaju taj grijeh, ako se pokaju, ako dignu ruke svome gospodaru i kažu Allahu, ja sam slab, ja sam slab, ja sam nemoćan, Allahu, neke me sile vuku na grijeh. Ti me sačuvaj od tih sila. Ti mi pomozi. Allahu, ja ti se kajem. I svojim jezikom, i svojim srcem, i svojim tijelom, i svojom dušom. Kajem ti se za grijehe koje činim. Allahu, oprosti mi. Allah će oprostiti. Pa makar to sutra i učini opet. Makar te šeitan zavarao, pa sutra opet pogriješio. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježi imam Buharija, imam Muslim. Allahu efrehu bi teubeti abdihi min ahadikum sekata ala ba'irihi min erdin felat. Subhanallah. Braćo i sestre, poslušajmo. Allah se više obraduje teubi, pokajanju jednog svoga roba, nego što se vi obradujete kada u pustinji gdje nema ništa izgubite svoju devu, svoga konja, svoje prevozno sredstvo. Čovjek u pustinji nema ništa, zna da će umrijeti i ugleda svoju devu koja mu je spas. Allah se više, zamislite radost tog čovjeka, Allah se više obraduje našoj teubi i pokajanju nego što se taj čovjek obraduje toj svojoj devi koja mu život znači. Zato, draga moja braćo i cijenjene sestre, puno je prilika da se Allahu kajemo, a Allah će naše grijehe praštati. On je to obećao u Kur'anu. On nam je to obećao. Naše je da se kajemo. Allahu, tebi se kajemo od svojih grijeha. Molimo te da nas sačuvaš od griješenja. Molimo te da podigneš naše stepene, da nas učvrstiš na pravom putu. Nas i našu djecu, da se mi njih ne zastidimo i da se oni nas ne zastide. Amin ja rabbel alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.